Lider Francuske partije Patriote Florian Philippe obratio se francuskoj javnosti putem društvenih mreža, upozorivši na novi NATO plan protiv Rusije. Ludilo, nemački list Die Welt objavio je NATO planove koji zahtevaju dodatnih 49 brigada protiv Rusije, napisao je Filippo. On je dodao da je ovo prioritet novog generalnog sekretara NATO, holandskog ratnog huškača Marka Rutea. Žele da nas uvuku u stalni rat. Izađimo iz NATO-a radi mira, poručuje političar. Prošle nedelje nemačka televizijski kanal Welt izvestio je da Severoatlantski savez planira da formira dodati 49 borbenih brigada, čime bi njihov ukupan broj dostigao 131. Poslednje vreme sve češće se na zapadu spominje mogućnost direktnog oružanog sukoba između NATO i Rusije. U Kremlju su međutim istakli da Moskva nikome ne preti, ali da neće ignorisati poteze koji potencijalno ugrožavaju njene interese. Osim toga, poslednjih godina Rusija beleži neviđenu aktivnost NATO-a na zapadnim granicama. Savez širi svoje inicijative i to naziva odvraćanjem ruske agresije. Moskva je više puta izrazila zabrinutost zbog povećanja snage NATO-a u Evropi. Rusko ministarstvo spoljnih poslova saopštilo je da Rusija ostaje otvorena za dijalog sa NATO-om, ali na ravnopravnim osnovama i da Zapad mora da odustane od kursa militarizacije kontinenta. Prenosi portal informer.rs.